Iz Centra za zaštitu i proučavanje ptica zatražili su uvođenje moratorijuma na lov sve dok, kako su saopštili, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede ne riješi nagomilane probleme u toj oblasti. Oni su danas ispred Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede organizovali performans u toku kojeg su pušteni zvuci životinja, vrsti koje su žrtve krivolova, a tom resoru predata je i peticija i zahtjevi kampanje Moratorijum. Predstavnica Centra za zaštitu i proučavanje ptica Marija Stanišić kazala je da je ove godine krivolov uzeo maha, navodeći da su reakcije nadležnog Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede svele na neispunjena obećanja da će problem biti riješen. Ministar Stijović u februaru, nakon slučaja ubistva mečke u Beranama, obećao da će preduzeti konkretne mjere da se problem riješi. 10 mjeseci kasnije, u decembru, obećanog plana za suzbijanje krivolova nema, a spisak vrsti žrtve i krivolova se produžava iz dana u dan. Podsjetila je da je Centar za istraživanje ptica u novembru sa kolegama iz još 12 nevladinih organizacija pokrenuo online peticiju "Kucnuo je zadnji čas, daj prirodi svoj glas" sa zahtjevima da se uvede moratorijum na lov. 7033 građana i građanki Crne Gore potpisnika peticije traže da se sprovede revizija liste lovnih vrsta i trajanja lovnih sezona najkasnije do kraja 2022. godine, da se organizuje adekvatan monitoring, a prije svega izradi nulto stanje divljači u lovištima od strane stručnih i kredibilnih institucija sa ciljem dobijanja podataka o stvarnoj brojnosti populacije najkasnije do kraja 2022. godine, da se ojačaju kapaciteti lovne inspekcije koja po našem iskustvu ne vrši preventivne radnje, a još manje se bavi problemom krivolova, isto tako do kraja 2022. godine. Predstavnik crnogorskog društva ekologa Vuk Iković rekao je da kada bi jedan domaćin vodio računa o svojim životinjama na farmi, kao što to radi ministarstvo sa lovištem, te životinje bi 7. dan umrle od gladi i žeđi. U Crnoj Gori se svakodnevno ubijaju životinje i to na način koji nije dozvoljen. U toku lovnog zabrana i sa sredstvima koja nisu dozvoljena za korištenje u lovu. Da situacija van bilo kakve kontrole, govori slučaj ubistva Jelena u Nacionalnom parku Biogradska gora, ubistvo medvjeda na Dragišnici, ubistvo srne na Dormitoru. Znači, ako funkcioneri zanemaruju ove stvari, onda se postavlja pitanje uračunljivosti funkcionera. Prema njegovim riječima, ako se ovi slučajevi zanemaruju, onda jedan funkcioner u Ministarstvu poljoprivrede nije ništa drugo nego učesnik u krivolovu.